Montenegro berza AD Podgorica osnovana je u junu mjesecu 1993. godine. Nastala je kao težnja i cilj ubrzavanja procesa svojinske i upravljačke transformacije privrede, kao i razvoja finansijskog tržišta u Republici Crnoj Gori. Osnivači Montenegro berze AD bili su Vlada Republike Crne Gore, posredstvom Agencije za prestrukturiranje privrede i strana ulaganja, Montenegro banka Podgorica, Pljevaljska banka Pljevlja, Hipotekarna banka Podgorica i Beranska banka Berane. Dozvola za osnivanje je dobijena od Saveznog ministarstva financija. Dozvolu za rad za trgovanje žiralnim novcem i kratkoročnim hartijama od vrijednosti Montenegro berza je dobila od Narodne banke Jugoslavije, dok je dozvolu za trgovanje akcijama i drugim dugoročnim hartijama od vrijednosti dobila od Savezne komisije za hartije od vrijednosti i finansijska tržišta. Na taj način, u to doba, Montenegro berza je bila jedina institucija u Jugoslaviji koja je imala dozvolu za organizovanje tržišta novca i tržišta kapitala. Početak rada Montenegro berze karakterisali su izuzetno nepovoljni uslovi i ambijent na cjelokupnom makroekonomskom nivou. Sankcije Ujedinjenih nacija i inflacija ostavili su velike negativne efekte na rad u početnim godinama. Prve dvije godine poslovanja na Montenegro berzi se trgovalo isključivo žiralnim novcem. 1995. godine usvaja se Zakon o hartijama od vrijednosti i Zakon o berzama i berzanskom poslovanju. Montenegro berza je svoje poslovanje uskladila sa pomenutim zakonima i održala novu osnivačku skupštinu na kojoj je povećala broj osnivača koji je u zakonu tada postavljen na minimalno 8. Pored postojećih osnivača, u 1995. godini su se kao osnivači Montenegro berze priključili Podgorička banka Podgorica, Jugobanka Podgorica, Nikšićka banka Nikšić, Lovćeno osiguranje Podgorica i Agroosiguranje Podgorica. Izmjena zakonske regulative je utjecala na povećanje aktivnosti na Montenegro berzi. Pored žiralnog novca, sve više se trguje sa kratkoročnim hartijama od vrijednosti. 1995. godine na Montenegro berzi po prvi put trguje sa akcijama. Trgovina je obavljena na primarnom tržištu, a predmet trgovine je bile sa akcije osiguravajućeg društva Agroosiguranje AD iz Podgorice. 1996. godine osnivaju se prve brokerske kuće u Crnoj Gori. Monte Adria AD Podgorica, Holder Broker AD Podgorica i CG Broker AD Podgorica. Navedene brokerske kuće zajedno sa berzanskim posrednicima iz Srbije, Tržište novca AD Beograd, M&B Investments AD Novi Sad i Max Deal AD Čačak bili su prvi članovi na Montenegro berzi. Zanimljivo je da se te 1996. godine obavila prva transakcija akcijama u sekundarnom prometu i to sa akcijama Hipotekarne banke AD Podgorica, kao i prva emisija kratkoročnih obveznica Narodne banke Jugoslavije. Pojavili su i komercijalni zapisi Republičkog fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Crne Gore. U naredne dvije godine na Montenegro berzi je nastavljen pozitivan trend trgovanja. Struktura prometa se nije značajnije mijenjala, pa je gotovo cjelokupan promet bio ostvaren sa žiranim novcem i kratkoročnim hartijama od vrijednosti. Prometovalo se sa komercijalnim zapisima fonda PIO ročnošću do godinu dana, kao i sa kratkoročnim obveznicama Narodne banke Jugoslavije i Savezne Republike Jugoslavije ročnošću od 10, 20, 30 i 60 dana. Kako je našu državu 1999. godine zahvatilo novo vanredno stanje i bombardovanje, aktivnosti na Montenegro berzi su te godine bile prilično minimizirane. U međuvremenu došlo je do redefinisanja državne zajednice i do preuzimanja određenih ingerencija saveznih institucija od strane institucija osnovanih u Republici Crnoj Gori. Nakon donošenja zakona o hartijama od vrijednosti, shodno njegovim odredbama, Montenegro berza je izvršila novu dokapitalizaciju kroz emisiju akcija. Komisija za hartije od vrijednosti Republike Crne Gore je po preuzimanju nadležnosti od Savezne komisije za hartije od vrijednosti i finansijska tržišta, a nakon utvrđivanja ispunjenja svih neophodnih preduslova, u decembru 2000. godine dala Montenegro berzi dozvolu za poslovanje. Izgled crnogorskog tržišta kapitala se nakon 2000. godine značajno promijenio. Naime, zakonskim rješenjima dolazi do ukidanja tržišta novca, odnosno trgovine kratkoročnih hartija od vrijednosti i žiralnog novca na berzi. Veliki uticaj na dalji razvoj dao je završetak procesa masovne vaučerske privatizacije. Putem masovne vaučerske privatizacije, oko 420.000 punoljetnih građana Crne Gore dobilo je mogućnost ostvarivanja prava na dobijanje besplatnih privatizacionih vaučera. Vlasnici su vaučere mogli prenijeti na članove porodice, na privatizacione fondove ili sa njima direktno aplicirati za akcije preduzeća.
Ovim putem građani su posredstvom voucher poena postali vlasnici značajnog dijela društvenog kapitala u Crnoj Gori. Privatizovano je 221 preduzeće, čiji je kapital nominalno iznosio 2,3 milijarde njemačkih maraka. Oko 60% voucher poena uloženo je u 6 privatizacionih fondova, dok je oko 30% vouchera uloženo direktno u preduzeća. Od preduzeća najveći broj voucher poena je uložen u Telekom Crne Gore, Elektroprivredu Crne Gore, Luku Bar i Jugopetrol Kotor. Povećanjem broja akcionara, odnosno vlasnika hartija od vrijednosti, došlo je do povećanja aktivnosti na tržištu kapitala. Takozvani ručni način zaključivanja transakcija pokazao se dosta neefikasan i ograničavajući za intenzivniji berzanski promet. Kao rezultat navedenog, u septembru mjesecu 2001. godine osnovana je od strane 6 crnogorskih finansijskih institucija i poslovnog udruženja brokera Crne Gore nova berza hartija od vrijednosti Crne Gore AD Podgorica. Početak rada nove berze hartija od vrijednosti Crne Gore, Nex Montenegro, je značajan jer se po prvi put u Crnoj Gori koristi elektronski sistem trgovanja za zaključenje berzanskih transakcija. U tom periodu aktivnosti na Montenegro berzi su bile u priličnoj mjeri minimizirane, uslijed neispunjenja zakonskih uslova za trgovanje hartijama od vrijednosti. Konačno usklađivanje sa zakonom sa hartijama od vrijednosti Montenegro berza je izvršila 2004. godine, tako da su sve do kraja 2010. godine u Crnoj Gori poslovale dvije berze. Završetak masovne vaučerske privatizacije kao i uvođenje elektronskog sistema trgovanja dovelo je do značajnog uključivanja sektora stanovništva na tržište kapitala. Navedeni period se u značajnoj mjeri podudarao sa cjelokupnim ekonomskim i investicionim bumom koji je tada vladao u Crnoj Gori. Broj zaključenih poslova i ostvareni prometi su bili iz godine u godinu sve veći. Korisno bi bilo istaći određene rekorde na Montenegro berzi koji su se ostvarili u navedenom periodu. Najveći dnevni promet na Montenegro berzi ostvaren je dana 26.5.2009. godine u iznosu od 123 miliona 200 hiljada eura. Ostvareni promet se najvećim dijelom odnosio sa akcijama emitenta Elektroprivrede Crne Gore. Ne uzimajući obzir sklopljene blok poslove, najveći dnevni promet je ostvaren 12.4.2007. godine u iznosu od približno od 18 miliona eura. Toga dana ostvaren je promet s akcijama Crnogorskog Telekoma u iznosu od 11,5 miliona eura, Elektroprivrede Crne Gore u iznosu od 5 miliona eura i Luke Bar u iznosu približno od 1 milion eura. Najveći broj dnevno zaključenih poslova je bio dana 18.4.2007. godine, kada je na berzi zaključeno ukupno 3147 transakcija ili prosječno 10,49 transakcija u toku jednog minuta trgovanja. Odnosno svakih 5,7 sekundi je dolazilo do sklapanja jedne transakcije na berzi. U aprilu 2008. godine brokersko-dilerske poslove na tržištu kapitala obavljala su 33 ovlaštena učesnika, što predstavlja maksimalan broj registrovanih aktivnih učesnika članova na crnogorskom tržištu kapitala. To je period koji je obilježila intenzivna trgovina sa akcijama. Osim aktivnog učešća institucionalnih investitora, ovaj period će ostati prepoznatljiv i po masovnom uključivanju sektora stanovništva u poslove sa akcijama. Berzanska groznica koja je zahvatila crnogorsko tržište bila je takva po intenzitetu da se to teško ikada više može ponoviti. Uključivanje fizičkih lica u poslove kupoprodaje akcija sa nerealnim očekivanjima i sa ubjeđenjem da je dobitak iz tih poslova zagarantovan, bilo je previše izraženo i možemo reći da je to bilo pravilo investicionog ponašanja u tom periodu. U brokerskim kućama su bile nevjerovatne gužve i dugački redovi kojima se čekalo prvenstveno za realizaciju kupovnih naloga. Kupovali su se akcije bez ikakvih prethodnih analiza i saznanja o realnom poslovanju i poslovnim rezultatima emitenata tih akcija. Kao rezultat tako izražene tražnje u tom periodu, dnevni rast cijena svih akcija kretao se u iznosima koji su se mjerili dvocifrenim procentima i iskazivali rast. Kada je zaustavljen rast cijena akcija, došlo je do otrežnjenja za većinu ulagača i to kroz saznanje ostvarenih gubitaka i investicionih promašaja.
Pozitivnih trendova i rasta tržišta trajao je sve do 2009. godine, kada su se aktivnosti na crnogorskom tržištu kapitala u značajnoj mjeri smanjivale. Odjednom su postali vidljivi svi nedostaci funkcionisanja dva tržišta kapitala u okviru malog finansijskog sistema kao što je crnogorski. Zahvaljujući Atlas Grupi, tokom 2010. godine došlo je do aktualizovanja priče oko spajanja dvije crnogorske berze. Naime, Atlas Grupa je te godine postala većinski vlasnik Montenegro berze AD Podgorica i nove berze hartije od vrijednosti Crne Gore AD Podgorica, pa je tako preko vlasničkog objedinjavanja pokrenula postupak integracije dvije kompanije. Početkom 2011. godine došlo je do pripajanja nove berze hartije od vrijednosti Crne Gore AD Podgorica Montenegro berzi AD Podgorica. Prvi radni dan na jedinstvenoj Montenegro berzi bio je 10. januar 2011. godine. Za period od 2011. godine do danas možemo reći da je s jedne strane obilježio pad u godišnjem prometu i smanjenje broja članova berze, dok sa druge strane možemo reći da je ovog period ogromnog rada i truda menadžmenta i zaposlenih na podizanju nivoa likvidnosti tržišta i transparentnosti, proširenje ponude finansijskih instrumenata, razvoj informacionog sistema, edukaciji itd. Odmah po završetku spajanja dvije berzi, pristupilo se izmjeni svih akata berze i izradi nove segmentacije tržišta kako bi se stvorio mehanizam za privlačenje novih investitora, povećanje prometa, likvidnosti i transparentnosti na tržištu. U cilju što kvalitetnijeg informisanja analitičara, domaćih i inostranih investitora i zainteresovane javnosti, izvršeno je unapređenje web sajta dodavanjem novih informacija i funkcionalnosti, čime je pružena mogućnost dobivanja svih relevantnih informacija na jednom mjestu. Sve ovo je zaokruženo i promjenom vizualnog identiteta Montenegro berze, čime je dobijen novi poslovni imidž i prepoznatljivost institucije. Pored već pomenutog web sajta, uređeno je još mnogo stvari na razvoju i unapređenju informacionog sistema. Pored nadogradnje postojećeg softvera, dodati novi brokerski softver Broker Office, koji po prvi put omogućava online metodu trgovanja. Također, usklađivanje sistema Montenegro berze sa sistemima drugih berzi omogućena je razmjena podataka kako sa berzama iz regiona, tako i sa nekim od najvećih berzi Evrope kao što su Bečka berza i Istanbulska berza. Istanbulska berza je 2013. godine kupila 24,38% ukupnog kapitala Montenegro berze, čime je uspostavljena dugoročna poslovna saradnja i partnerski odnos između ove dvije institucije. Kada je u pitanju trgovina hartijama i promet, svakako je najvažnije pomenuti da su se u ovom periodu pojavili novi finansijski instrumenti za trgovinu, kao što su državne obveznice, korporativne obveznice i trezorski zapisi. Odlukom vlade Crne Gore da obezbjeđivanje sredstava za finansiranje budžeta potraži na domaćem tržištu kapitala, prvi put se na sistemu Montenegro berze obavlja primarna i sekundarna trgovina državnih obveznica. Također, par banaka koje posluju u Crnoj Gori odlučuju da emituju korporativne obveznice sa kojima se može trgovati na sistemu berze. Od 2017. godine omogućeno je i uspostavljanje sekundarnog tržišta državnih zapisa Crne Gore i zaključenje transakcija sa njima na organizovanom tržištu kapitala. Kreiran je i novi indeks Montenegro berze, MNSE10, koji predstavlja Blue Chip indeks i u njegovom sastavu se nalazi 10 najreprezentativnijih kompanija našeg tržišta. Svoje edukativne aktivnosti Montenegro berza je usmjerila kako na emitente i akcionare, tako i na građanstvo, odnosno potencijalne investitore. Kako bi se doprinijelo zaštiti interesa akcionara, radilo se na obogaćivanju znanja o značaju korporativnog upravljanja i povećanja broja kompanija koje prihvataju kodeks korporativnog upravljanja. Kroz program stažiranja i projekat investicija u buduće investiture, posebna pažnja se posvetila studentima ekonomskih nauka, pa je za 7 godina njihovog sprovođenja Montenegro berzu posjetilo preko 1500 studenata, što je svakako čini najposjećenijom finansijskom institucijom u Crnoj Gori. Pored svega navedenog, Montenegro berza je u ovom periodu organizovala 3 konferencije posvećene domaćem tržištu kapitala, a također njeni predstavnici su bili panelisti i učesnici na više inostranih konferencija.
Dva puta je bila domaćin sportskih igara tržišta kapitala centralne i istočne Evrope, a kao društveno odgovorna kompanija bila je i organizator više akcija humanitarnog karaktera. Sa skoro 2,5 miliona eura kapitala na kraju tekuće godine, Montenegro Berza predstavlja stabilnu finansijsku instituciju. Kvalitet našeg poslovanja uliva sigurnost kako našim akcionarima, tako i investitorima, institucijama i regulatoru prisutnom na crnogorskom tržištu kapitala. Očekujemo da u što kraćem periodu prilagodimo svoje poslovanje novim zakonskim rješenjima i da spremno odgovorimo svim izazovima koji su pred nama. Uvođenje novih instrumenata, tržišta i platformi na Montenegro Berzi jedni su od ključnih projekata našeg daljeg razvoja. Svakako, ubijeđeni smo da će se u narednom periodu stvoriti dosta materijala za sumiranje nekog novog pregleda istorije na naših pola vijeka postojanja, jer mi predstavljamo srce i krvotok crnogorskog tržišta kapitala.